Za one kojima će muzika biti ne samo ljubav, već i životno opredeljenje, podnošenje dokumentacije završeno je 15. maja. Prijemni ispiti za upis u Srednju muzičku školu Mihajlo Vuk Dragović počinju sredinom sljedeće sedmice. Drugi krug je planiran 10. juna, tako da će prijemni ispit biti 10. juna, test muzičke sposobnosti par dana ranije, a prijave su do 7. juna. Konkurs je raspisan za sve instrumente koje mi imamo ovdje u školi, osim za gitaru gdje su sva mjesta već popunjena, ali se svakako deca mogu prijaviti za pripremni razred u stvari i za vanredne učenike. Za nešto mlađe i oni koji tek stupaju u svet nota i instrumenata, konkurs još traje. Prvi krug konkursa završen je početkom marta, a provera muzičkih sposobnosti tek sledi. Prijemni ispit će biti održano 1. do 3. juna. Svakako završene su već prijave učenika, do 15. maja su bile, prijavljeno je više učenika nego što imamo mjesta, što je dobra vest za nas, čak 20 učenika na vokalnom instrumentalnom odseku, a imamo 16 mjesta i 18 učenika na teoretskom odseku, a samo 8 mjesta. Predstojeće ispite učenici će polagati u prostorijama Doma sindikata, gde muzička škola trenutno funkcioniše, jer se na zgradi škole obavlja kompletna rekonstrukcija.